Višestruki prvak države u motokrosu, Pirećanac Marko Kostić osvojio titulu prvaka Srbije i u najjačoj i najatraktivnoj klasi MX1. Na posljednjoj trci šampionatu u Bačkoj Topoli Kostić je doživao težak pad i pored preloma ključne kosti vratio se u trku i zauzeo peto mesto. U drugoj trci napravio je podvig i zauzeo drugo mesto, što mu je bilo dovoljno da osvoji titulu prvaka u nacionalnom šampionatu ispred Đorđevića i Radanova. Na otvorenom šampionatu Srbije, u kome učestvuju i vozači iz inostranstva, u konačnom plasmanu je zauzeo drugo mesto. Titula mu izmakla za jedan bod. Rukometašice Pirota ostvarile su i drugu pobedu u prvenstvu Prve lige Istok. Na gostovanju u Negotinu savladale su ekipu Hajduk Veljka sa 41-23. Simona Tančić je postigla 16, Gergana Grozdanova 10, a Miljana Đorđević 9 golova. U derbiju 9. kola zone Istok, Tanasko Rajić je u Pirotu savladao Timok iz Zaječara sa 1-0. Odlučujući gol postigao je Vasić u samom finišu utakmice. Sudija je produžio susret za 10 minuta, ali ni to nije pomoglo gostima da izbegnu poraz. Pirotsko jedinstvo nije otputovalo u Negotin na susret 9. kola zone Istok protiv Hajduk Veljka. Susret će biti registrovan službenim rezultatom 3-0 za Negotince, a Savez će odlučiti da li će Novomalci biti kažnjeni. U meču druge lige Jug, seniorke jedinstva savladale su u Pirotu Topličanin iz Prokuplja sa 9-0. Tri gola postigla je Milica Popović, po dva Nina Vasov i Maša Đunić, a po jedan Jelena Rizanović i Jovana Najdanović. U prvom kolu Prve regionalne lige Jug, ženski košarkaški klub Gimnazijalac u hali Kej savladao ekipu Dubočice iz Leskovca sa 86-38.